Želja grada Užica u realizaciji ove investicije bila ta da na samom ulasku u grad na jedan specifičan način u jednom autentičnom ambijentu uradimo nešto što će postati zaštitni znak Užica i što će biti prepoznatljivo na nivou cele zemlje i šire. Upravo sa tom željom mi smo, angažujući profesora arhitektu Vladimira Leonjevića, koji je danas tu sa nama, da da svoj lični pečat i doprinos kroz izradu projektne dokumentacije na samom parternom uređenju, ali angažujući i akademskog vajara gospodina Svetomira Radovića iz Beograda, da izradom skulpture ceo ovaj projekat u potpunosti, da kažem, zaokruži. Vrednost celokupne investicije je nešto ispod 30 miliona dinara i kompletan iznos se finansira sredstvima iz budžeta grada Užica. Rok završetka je 45 dana. Izvođač je užička firma Stabil Pro, koja je dobila na tenderu.